Članovi kajakaškog kluba Morača vrijedno vježbaju i pripremaju se za predstojeće regate, ali za sve to treba adekvatni uslovi. Uputili su molbu glavnom gradu da im obezbijedi adekvatne uslove za organizovanje takmičenja i treninga. Kalendarski brojni klubovi u Evropi ne veslaju u novembru i oktobru. Za razliku od njih, kajakaški klub Morača ne prati kalendar niti vremenske uslove. Pa hvala prvo vama što ste nas posjetili u novembru. Ovo je vrijeme kad nijedan kajakaški klub u Evropi ne vesla. Uglavnom do kraja oktobra veslaju svi. Nama je podneblje dalo tu mogućnost da možemo i u novembru i decembru pored ovih temperatura da veslamo. Bilo bi nam drago ako naša vlada u martu usvoji letnje računanje vremena, onda bismo mogli da veslamo popodne kao što smo navikli. Uglavnom, najviše problema imamo sa tim što od negde kraja oktobra kad se usvaja ovo zimsko računanje vremena, nemamo mogućnost da veslamo zato što većina škola radi do 4 do 5 sati, posle toga je mrak, ne vidi se, tako da smo limitirani u pogledu organizacije treninga. Ono, kad je vrijeme između 2 i 4 sata se još donekle vidi, posle toga je veoma teško organizovati treninge. Bez obzira na tu hladnoću i kišu, nama to ne predstavlja problem. Problem nam je vidno vrijeme, tako da ne možemo da organizujemo trening. Članovi kluba su se obraćali gradonačelniku za poboljšanje uslova rada u klubu u smislu da se postave i reflektori na sva četiri mosta koja se nalaze u blizini kluba na plaži Galeb. Očekuju odgovor iz glavnog grada. Mi smo se i prošle i ove godine obraćali opštini Podgorica. Ove godine smo se lično gradonačelniku obratili sa molbom da nam na ova četiri mosta, ako to postoji mogućnost, preko sekretarijata za komunalne poslove na, recimo, na Milenijumu, na ovom Moskovskom mostu, Pešačkom i na Blažovom, postavi po sredini po jedan reflektor kako bismo mogli u noćno vrijeme da veslamo. To bi bila atrakcija i za turiste, a nama bi omogućili da možemo da veslamo. Nama je ovdje izgradnjom ova dva mosta, prevashodno Milenijuma i Moskovskog mosta, poremećen ovaj tok rijeke i smanjena dubina, tako da nismo u mogućnosti da neka evropska takmičenja, baš konkretno ovdje u centru grada, organizujemo, jer se traži za svaki rezultat minimum dubina od metar da bi rezultati bili priznati. To je sada na opštini, ako može da nam pomogne da ovaj pijesak nekako proda, da sa njim, da ga makne odavde, prosto da napravimo dubinu kakva je nekad bila kad je ovdje bio nekad restoran, da bismo mogli organizovati takmičenja. Kada je riječ o opremi, imaju svu neophodnu zimsku, ljetnju opremu i zamolili su u glavnom gradu da, kako bi organizovali takmičenje, pijesak pomire na drugo mjesto. Što se tiče opreme, mi imamo kompletnu zimsku opremu, imamo kompletnu letnju opremu. Kao što vidite, i kajakašice i kajakaši obučeni su potpuno za sve ove temperature. To nam ne predstavlja problem, nije nam ni kiša problem. Problem nam je jedino to zimsko računanje vremena i nemogućnost vidnog vremena da možemo organizirati treninge. 20 članova je trenutno u klubu. Trude se da, pored postojećih uslova, uljepšaju boravak i turističku ponudu grada svojim šarenolikim kajacima, kao i bavljenjem ovim sportom. Sad, ovog trenutka, imamo najmanje 20 kajakaša i kajakašica koji rade do 4 ili 5 sati. Sa svoje strane činimo sve da Podgoričanima tokom cijelog zimskog perioda omogućimo da se ovim atraktivnim sportom bave u skladu sa svojim mogućnostima. Početkom godine razmišljaju u klubu, u školi kajaka, tako da se nadaju da će uslovi biti dobri. Škola kajaka je za prethodnu godinu završena. Mi ćemo odmah sa početkom naredne godine organizovati novu školu kajaka. Ona, doduše, vrijeme početka te škole diktira i nivo Morača. Ukoliko bi Morača bila ovako, mi možemo već krajem februara da, jer za početnike to baš nije nekako, ako dođe Morača gore do vrha ove obale, onda to za početnika nisu dobri uslovi da mogu da otpočnu. Najbolje je to kad, recimo, početkom aprila mjeseca kad se jave, tada imamo najbolje rezultate, jer je dosta teško organizovati sa nabujalom Moračom školu kajaka. Članovi kluba vrijedno treniraju i pripremaju se za nove regate, dok očekuju podršku grada u cilju poboljšanja kvalitete rada kluba.